Uvertira za održavanje referenduma bila je oštra retorika i prijetnje za skupštinskom govornicom. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude rat ovdje. Ove Karadžićeve izjave su iskazane u toku rasprave 14. i 15. oktobra 1991. godine o takozvanoj platformi o položaju Bosne i Hercegovine u budućoj jugoslavenskoj zajednici. Najbolje pokazuju s kojim se sve izazovima Bosna i Hercegovina u narednim mjesecima morala suočiti na svom putu ka nezavisnosti. Uslijedio je istorijski referendum, a građane su na slobodno izražavanje volje pozvale političke probosanske snage, ali i vjerski zvaničnici. Rezultat je priznanje suverene i nezavisne države. Ovo je zaista istorijski dan i kako rekao malo prije, mislim da je to dan koji će dijeliti Bosnu i Hercegovinu koja je bila kad više, kad manje u nekom polukolonijalnom položaju, vazalnom položaju. Bosna i Hercegovina od te 1992. godine ima svoj međunarodno pravni položaj, subjekt je međunarodnog prava i ima međunarodnu zaštitu svojih istorijskih granica. Umjesto proslave uslijedio je 4-godišnji ratni košmar. Pred očima međunarodne zajednice, 3 decenije kasnije, BiH je ponovo na udaru snaga koje bi da prekrajaju međunarodno priznate granice. Mi jesmo tada imali podršku jednog ozbiljnog dijela međunarodne zajednice. Ali ono što je najvažnije, imali smo podršku samih sebe. Danas je svijet podijeljen. Bolji dio svijeta je na našoj strani. Mi imamo, naročito od 2021. godine, na dijelu blokadu institucija države BiH, to znači jedno zaoštravanje u smislu krize. Jednakopravnost svih i svugdje u BiH još je samo ideal. Kome će služiti ova zemlja, ko će ovdje biti u ovoj zemlji, jer očito je ako mladi odlaze iz nje da oni nju ne vide kao zemlju svoje budućnosti. I onda je pitanje za koga i teritorij i prava i sve drugo što govorimo ako ljudi nema. Danas se Bosna i Hercegovina nalazi pred velikim izazovima koji u mnogome podsjećaju na izazove s kojima se suočavala 1992. godine. Međutim, ako je uspjela preživjeti rat i velika razaranja, vjeruje da ima snage da preživi i ove posljednje prepreke s kojima se suočava. A prepreke i pritisci na Bosnu i Hercegovinu su sve veći kako se istoka, tako i se zapada. Sadašnja kriza ogleda se i u sve udaljenijim stajalištima političkih lidera koji odlučuju o budućnosti BiH naroda.